U Domu naroda BiH zakon o akcizama i set pratećih zakona koji su uslov za nastavak kreditnog aranžmana sa MMF-om podržali su delegati SNSD-a, DNS-a, SDA, SBB-a i HDZ-a BiH, dok su delegati SDS-a, DF-a i HSS-a bili protiv. Zakoni neće stupiti na snagu sve dok ih u identičnom tekstu ne usvoji i predstavnički dom. Dugo očekivana finansijska injekcija za entitetske budžete u vidu kredita Međunarodnog monetarnog fonda izvjesnija je nakon što su delegati Doma naroda usvojili 4 zakona, ranije prihvaćena reformskom agendom. Ipak to je tek pola posla jer ih treba da usvoji i predstavnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. To treba proći zastupnički dom i ako prođe zastupnički dom, onda će trebati ishoditi pomjeranje roka koji ističe 7. a to je koliko mi se čini danas. Znači na bordu MMF-a je da odluči hoće li nam tolerirati ovo kašnjenje. Glasanje o zakonima koji omogućavaju kreditni aranžman sa MMF-om, ali i poskupljuju gorivo za 15 feniga po litru, identično kao i u predstavničkom domu. SDS-ovi delegati protiv, 2 SNSD-ova i 1 DNS-ov delegat, nakon bojkota prošle sjednice, vratili su se i podržali zakone, uvjereni da ih razumiju i poljoprivrednici u Republici Srpskoj, koji će imati zaštitu od poskupljenja goriva. Mislimo da je dobro da se preuzela odgovornost za ove reformske zakone i da ne vidim ništa što će biti sporno, tim više što ta, rekao bih, politikanstvo ili politički prepucavanja, prebacivanja odgovornosti sa jedni na druge, mislim da to u najmanju ruku ne treba da radi ni jedna politička opcija. SDS-ov delegat Ognjen Tadić predložio je da se umjesto novog kreditnog zaduženja kod MMF-a ukinu nepotrebne oružane snage Bosne i Hercegovine, jer godišnje iz budžeta troše ogromnih 290 miliona maraka. Niti je obezbijeđen paket pomoći onima koji će biti najugroženi zbog ovoga, kao što su recimo poljoprivrednici u Republici Srpskoj, niti će sa druge strane da pokuša naći neki drugi način da rješava ova pitanja, a ne ovaj da se kreditno zadužujemo do iznemoglosti. Tadić ne vjeruje da će poslanici njegove stranke promijeniti mišljenje i u ponovljenoj hitnoj proceduri na sjednici predstavničkog doma, koja bi mogla biti početkom naredne sedmice, eventualno podržati ove zakone. Spekuliše se da će nedostajući broj ruku nadomjestiti poslanici ASDA Jasmin Emrić i HDZ-a 1990. Dijana Zelenika, te bi uz povratak u klupe SNSD-ove Milice Marković zakoni dobili potrebnu većinu od 22 poslanika.